jubilarni 15. forum hotelijera sa regionalnim učešćem koji uključuje i dodelu godišnjih priznanja ambasadori dobre usluge, održan je od 23. do 25. novembra u novootvorenom Grand Hotelu Tornik na Zlatiboru, u organizaciji časopisa Turistički svet, a uz institucionalnu podršku Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija, Privredne komore Srbije i Univerziteta Singidunum. U okviru foruma na svečanoj ceremoniji pripadnicima hotelske industrije i njihovim partnerima po 13. put dodeljena su elitna priznanja ambasadori dobre usluge, svojevrsni Oskar hotelske industrije Srbije i regiona. Jedan od laureata nagrade u kategoriji investicija godine je Miroljub Aleksić, vlasnik Grand Hotela Tornik, za koji je i dobio ovu prestižnu nagradu. Pa ja sam ove godine dobio više nagrada. I kao menadžer, i kao i ja, i fabrike koje posjedujemo, tako da je ovo jedno u nizu, ali vrlo značajno priznanje u hotelskoj industriji. Vrlo značajno priznanje jer je do sad samo dvoje ljudi do sad dobilo. Dobio je profesor Unković pre 6 godina i Novak Đoković pre 2 godine. Jedan kao profesor koji je najviše doprineo razvoju turizma kod nas i koji je najeminentniji stručnjak u celom regionu i najpriznatiji stručnjak u celom regionu i nosioci titule Svetske turističke organizacije za životno delo. Drugi, znate ko je Novak Đoković, je to najbolji teniser i najbolji sportista koji fantastično promoviše ovu zemlju. A ja sam dobio ove godine za investiciju, konkretno ovu ovde. U okviru novootvorenog Grand Hotela Tornik nalazi se i Tornik Sky, koji će biti otvoren u narednim mesecima. Prema rečima Aleksića, Tornik Sky ponudit će svojim gostima nešto što do sada nije bilo dostupno u regionu. Ovaj hotel raspolagaće sa najvećom kongresnom salom od 1300 metara kvadratnih i 1500 mesta. Biće dostupan i najveći rotacioni restoran na svetu sa pogledom na ceo region, kao i 350 luksuznih soba i apartmana. Priznanje za hotel godine otišlo je u Beograd u hotel Saint Anne, koji se nalazi na Vračaru. Kvalitet ovog hotela prepoznao je stručni žiri 15. foruma hotelijera, ali i stručnjaci iz sveta. Definitivno velika stvar za nas, kao što sam malo čas i u govoru rekao, mi smo prošle godine dobili jedno lepo priznanje koje nam je dalo podstrek da ove godine budemo još bolji. Ove godine smo dobili nekoliko priznanja, da ponovimo, Daily Telegrafa smo dobili priznanje za najbolji butik hotel u regionu, World Luxury Hotel Awards nam je dodelio nagradu za najbolji dizajn i najbolji butik hotel. Potom smo na Univerzitetu Singidunum dobili platinasto priznanje i evo kao kruna na kraju godine dobili smo priznanje od eminentnih stručnjaka i stručnog žirija kao hotel godine. Kao podstrek za dalje napredovanje i razvijanje dodeljena je i nagrada u kategoriji Novi kvalitet, koja je pripala renoviranom hotelu Vila Breg iz Vršca. Jako je novi kvalitet bitan. Mi smo hotel koji je od 2005. godine otvoren, ali ove godine smo renovirani i shodno tome smo dobili nagradu ambasadora dobre usluge i novog kvaliteta i potrudit ćemo se da ovu nagradu opravdamo i da sledeće godine budemo još bolji i prosto da stanemo iza te nagrade kako treba. Tokom trajanja foruma, pored dodele nagrada ambasadori dobre usluge, učesnici su imali priliku da prisustvuju mnogobrojnim panelima i predavanjima. Ovogodišnja tema foruma bila je na putu od vizije do realizacije. Kako snove pretvoriti u realnost, zašto je to putovanje često na granici nemoguće misije, kakva je logistika zaista neophodna da bi se kreirala održiva budućnost, koje su vidljive, a koje nevidljive rupe na putu do njene realizacije i kako ih izbeći, samo su neke od dragocenih iskustava i dilema koje su sa učesnicima 15. foruma podelili ugledni investitori, ali i hotelijeri iz regiona, konsultanti, predstavnici akademske elite, resornih ministarstava, profesionalnih udruženja iz Srbije i regiona i mnogi drugi. Forum hotelijera jedan je od najvećih i najatraktivnijih godišnjih susreta hotelijera, akademske elite i uglednih predstavnika prateće privrede, koji od 2002. godine organizuje redakcija časopisa Turistički svet.